كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. كلمتان سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان
se svima zahvalim što ste nam uveličali ovaj današnji dan. Odazvali ste se našem pozivu da nam dođete na otvaranje naše nove radnje. Prije svega se zahvaljujem Allahu dragome, poslije se zahvaljujem mojoj majci na prvom mjestu i svima vama ostalim. Drago mi je što ste sa nama podijelili ovu našu radost današnjeg dana i još jednom vam se zahvaljujem. Sada dao riječ našem dragom efendiji, Ahmed efendiji, on će nam proučiti jedno ašare, proučit će dovu i obraća se kratkim nasihatom. Ćemo ga čekati da izpuši. Ne može ovo čekati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله الذي أطعمنا هذا ورزقنا من غير حول منا ولا قوة الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم إنا نحن نرث الأرض نقوي أبن فيتشم يوچيني مسلمانما Molimo te, gospodaru naš, uputi nas na pravi put i na pravom putu nas održi.
Molimo te, nagradi one koji su pripremili ovu hranu, koji su nas ugostili i sve one koji su ovu hranu jeli. Hvala Allahu koji je u svojoj knjizi rekao, mi ćemo doista naslijediti zemlju i one koji su na njoj i oni će nam biti vraćeni. Allahu, otvaranje ovog mjesta, ovog restorana, učini sretnim, blagoslovljenim i radosnim. Učini da ovo bude jedan od muslimanskih restorana, jedno od muslimanskih mjesta, a njene domaćine i sve goste koji budu u njega dolazili, učini da budu od tvojih robova koji su bezbjedni, dobri, koji spominju tvoje blagodati, koji su na njima zahvalni i koji strpljivo podnose ono što si im dosudio. Obdari ih zdravljem, blagostanjem, blagoslovom i sačuvanošću, o najbolji otvaratelju. A ovaj restoran učini kućom zahvalni. Gospodaru, olakšaj, a ne otežaj. Gospodaru, daj da se završi s dobrim. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wasalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى إزاه فلا فريفد يو الله سبحانه وتعالى بز تيك أمرا نما أبوتي ليدنم جيبون بيجو نمو سزهواليو يمو شتو نسي نبراوي بوتو بوتيو jer da nas on nije uputio, niko drugi nas ne bi uspio uputiti. I od njega tražimo utočište od zablude, jer ako nas on sačuva zablude, niko nas u zabludu ne može odvesti. Donosimo salavat na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, uzorne ashabe i sve one koji slijede u dobro do sudnjega dana. Draga i poštovana braćo, cijenjeni gosti, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ibn Qayyim al-Jauzi je u jednoj svojoj knjizi rekao: čovjek se u svome životu uvijek mora nalaziti u jednom od tri stanja. Ako mu je Allah uzvišeni podario blagodati, mora na njima zahvaljivati. Ako mu je Allah uzvišeni dao iskušenja u životu, neke tegobe, mora na njima osaboriti. A ako je počinio neki grijeh, mora od Allaha oprosta tražiti. Ključ uspjeha, kako jedan islamski učenjak kaže, jeste zahvalnost. I kaže, kad bi počinjao svoje obraćanje i svoju put, mu rekao bi: hvala Allahu koji je zahvalu učinio ključem svakog uspjeha. Ovo današnje okupljanje je mubareć. Ovo današnje okupljanje je upravo iskazivanje zahvale Allahu uzvišenom. Zahvale od strane osobe, od strane našeg domaćina koji je ovaj restoran, evo ovdje, i osnovao i koji vodi ovaj restoran. Jer oni koji se Allahu uzvišenom zahvaljuju, oni druge ljude pozivaju u hajr, sa njima dijele, njima pomažu. Njihova sreća, svaka sreća koju imaju u svom životu, je sreća i drugih ljudi. I današnje okupljanje jeste zahvala Allahu uzvišenom. A Allah kaže u Kur'anu: وَلَا إِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. A ako budete zahvalni, mi ćemo vam još više dati. Ključ uspjeha je zato u zahvalnosti. Onaj koji je Allahu zahvala na onom što mu je dao, Allah dželle šanuhu mu daje još više. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: nema ni jednog dana u kojem osvanu Allahovi robovi, a da Allah sa nebesa ne pošalje dva meleka. Jedan govori: Allahu moj, daj još, nadoknadi onome koji udjeljuje, a drugi govori: upropasti onoga koji škrta. Osoba koja se zahvaljuje Allahu uzvišenom na način da druge pomaže, na način da s drugima dijeli sreću, je osoba za koju meleki mole da im Allah da još više. I mi evo danas na ovom okupljanju molimo Allaha uzvišenog da podari još više našem hadži i da ga učini od iskrenih Allahovih robova. Ono što je bitno za sve nas jeste ne dopustiti da dunjaluk uđe u naša srca. Kaže jedan islamski učenjak: prirodno je vidjeti lađu na vodi, ali nije prirodno vidjeti vodu u lađi. Šta se desi kada uđe voda u lađu? Potopi. Kaže, isto tako je prirodno vidjeti čovjeka u srcu dunjaluka, ali nije prirodno vidjeti dunjaluku čovjekovom srcu. Zato ja molim Allaha uzvišenog, i evo, ovaj skup je svjedočenje tome, drago mi je da ima
naših ljudi, naših muslimana, naših vjernika, predanih Allahovih robova, koji su u srcu dunjaluka, kojima je Allah dao imetak, a koji nije ušao u njihovo srce. Jer kada imetak uđe u čovjekovo srce, on mu postane cilj. A imetak i dunjaluk je samo sredstvo da bi zaslužili vječni svijet i ahiret. I molim Allaha uzvišenog da i ovaj restoran, i nafaka, i bereket koju uz njega dobije ova porodica, bude sredstvo postizanja vječne nagrade. Zato što kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u stvari Allah uzvišeni kaže u Kur'anu: "Men dallazi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu adha'afan katira." Pogledajte kako nas Allah uzvišeni doziva. Kaže: "Ko je taj koji će Allahu drage volje zajam dati, pa da mu ga on mnogostruko vrati?" Ko je taj ko će Allahu uzvišenom dati zajam? Zamislite. Pa da mu ga Allah dželešanuhu na sudnjem danu vrati. Kod nas je ova riječ kard prevedena sa zajam, a može biti i polog. Ko će uzeti od dunjaluka i ostaviti na jedan bankovni račun koji će na sudnjem danu podignuti? Kaže, kada je ovaj ajet objavljen i kada ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem citirao svojim ashabima, jedan je krenuo da se iftari, a bila je borba u toku. Krenuo je da uzme hurmu i da je stavi u usta i čuo je ovaj ajet. Kad je čuo od silne želje da da zajam Allahu Đalešanuhu i da ga nađe na onom svijetu, gurnuo je one hurme, kaže, i otrčao u borbu. Postio je taj dan da kao postač dadne svoj život kao zajam i na sudnjem danu da mu ga Allah vrati. Ja molim Allaha uzvišenu da ovaj restoran, da čitavi naši životi, životi svih nas, budu zajam koji ćemo mi davati Allahu uzvišenom, i da ne očekujemo nagradu na ovom svijetu, nego na budućem. Ako budemo tako postupali, onda ćemo biti od zahvalnih robova. Ako budemo tako postupali, onda će nam Allah dati više na ovom svijetu, a imat ćemo nagradu i na onom. I ono što je još bitno, kada vidimo ovako neku lijepu stvar, kada vidimo ovako lijepu manifestaciju, kada vidimo da je neko od muslimana uspio, kažemo maša Allah. Nemojmo govoriti wow, što bi se kod nas omladine, wow, pogledaj, kaže, kako mu ide. Kažimo maša Allah. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Najviše ljudi nakon kadera, nakon određenja, umire od uroka. Umire od uroka." Znači, čovjek kada vidi neku lijepu stvar, spomeni Allahovo ime. Kada se čudiš nečemu, kada se diviš nečemu, spomeni Allahovo ime. Jer je to u stvari Allahova zasluga i Allahova blagodat koju je dao nekom. I ono što je još bitno, bitan je bereket u životu. Ja molim Allaha uzvišenog da našem hađi, njegovoj porodici i ovom restoranu podari bereket. Jer to je najbitnije u životu. Nafaka, svakome je propisana opskrba koju će dobiti. Ali koliko će u njoj bereketa imati, to je pitanje. Jer, kako su to fino islamski učenjaci uporedili, kaže, pogledajte, Jusuf je imao 11 braće. 11. Znate što to znači? Koja je to snaga? Da imaš 11 braće, kroz život prolaziš sa njima, pa to je potpora da ne može biti veća. Ali, kaže, opet su se urotili protiv njega, htjeli ga ubiti, bacili ga u bunar, slagali ocu za njega. Ništa od njih nije imao, samo poniženje, samo boli patnju. A kaže Musa alejhi selam imao jednog brata, Harun. I sve vrijeme je bio s njim, sve vrijeme mu pomagao, išao faraonu, rječiti od njega bio, Allah mu ga dao kao pomoćnika i pomogao mu dok je god svoju poslanicu prenosio ljudima. Nije pitanje broja, nego je pitanje bereketa. Nije pitanje hoćeš imati 11 braće ili ćeš imati jednog, nego koliko ti Allah da bereketa u njemu. Nije pitanje hoćeš li imati jedan restoran ili 50, ako ti Allah da bereket u njemu, niko te drugi ne može namršiti. Ja molim Allaha uzvišenog da ovo otvaranje učini blagoslovljenim, kako smo i kazali u dobi, da našem hađi, njegovoj porodici podari bereket, podari nafaku, da budu zaista od jakih vjernika. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, pogledajte kakva je vjera islam, kaže, jak vjernik je Allahu draži i bolji od slabog vjernika. Pogledajte kako nastavlja, kaže, a u obojici je dobro. I jedan i drugi je dobar, ali ono što je logično, ko je jak kod Allaha je bolji i njemu draži. Šta znači biti jak? Islamski učenjaci kažu, biti jak fizički, svojom snagom, biti jak moralno, svojim ponašanjem, biti jak imanski, svojom vjerom, biti jak imovinski, svojim stanjem i svojom imovinom. Sve te dimenzije jačine treba da vjernik ima u svome životu. Zato hvala Allahu uzvišenog, pa imamo jakih vjernika, i imanski, i moralno, i fizički, a evo i imovinski. I molim Allaha uzvišenog da ta imovina
bude sredstvo kojim će se zaslužiti džennet, koji će se zaslužiti vječni, vječni svijet, i da Allah uzvišeni podari svaki hajdi ovoj porodici, ovom restoranu, da nas sve u ovom broju sastavi u lijepom džennetu, i molim ga da nam oprosti naše grijehe, grijehe naše porodice, da nas uputi na pravi put i na uputi. Amin. Assalamu alaikum. Da vas Allah nagradi. إلا الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده.